Sveti oče Savo, naša srpska slavo, prosvetitelju i učitelju, ti nas sveti oče kao nekada Mojsije Izraelji u jednu svetu sabornu apostolsku crkvu spasavanih uvede, u zemlju Hrista Boga živoga, učenju nas svetih apostola i svetih sabora i svetih otaca predade i pravilima sveštenih kanona da znamo svi šta je blagosloveno, a šta nije. Ti sveto sveti oče u svojoj žičkoj besedi reče da se mi Srbi Boga i crkve držimo i sveto pravoslavlje da čuvamo. Ti sveti oče Savo, svete gore učeniče i presvete bogorodice poslušniče, mošti svetoga Simeona Nemanje, oca svoga iz Hilandara u Srbiju donese, da svetim mirom braću izmiri i širom Srbije crkve i manastire sazida, da se u njima ime Božije proslavlja i bolnice i škole izgradi, da se ljubav jednih prema drugima pokaže, a prosveta da bude evanđeljska, koja Boga slavi i Srbe nebeskim narodom proslavi. Dok tako sveti oče žive smo, sve kod Srba blagosloveno bi. Nikoše svetinje, nikoše krstovi, narod se umnoži, a Srbija proširi. Brat brata nazivaše, a kum kuma čestvovaše. Deca kao anđeli u pesmi i radosti provodiše život celi. Kad pak Srbi, Boga i tebe, sveti Savo, zaboraviše, ništa im više blagosloveno ne bi. Brat se sa bratom zavadi i nesta među Srbima sloge i ljubavi. Škole se ugasiše, a svetinje opustiše, a Srbiju tuđini porobiše. Pa zakuka i staro i mlado, zemlja nam plodove ne rađa, niti neba, niti svetoga Save, niti koga Srbe da izbave. Tako nam je sveti oče Savo i u naše došlo vreme. Odjada nam je nebu zavapiti, sad nam hoće i srce uzeti, bez našega Kosova ostaviti, sve humkama Božura zastrtog, pa vapijemo tebi, oče Savo, i svim svetim nebeske Srbije, spasite nas u našoj nevolji, da Kosovo svoje sačuvamo i Srbiju slavom proslavimo i veliko ime Srbinovo kao što je vekovima bilo.